Poštovani gledaoci, dobroveče. Na programu radio televizije Stara Pazova slede vesti. Hrvatska je odblokirala otvaranje poglavlja 26 u pregovorima Srbije sa Evropskom unijom, saopštio je danas hrvatski ministar spoljnih poslova Davor Ivo Stier. Stier je na konferenciji za novinare rekao da je do deblokade došlo jer su se stekli uslovi. Stekli su se uslovi da možemo podići rezervu oko poglavlja 26, a želim reći da ćemo u okviru poglavlja 23 pratiti ispunjavanje svih obaveza što se tiče nacionalnih manjina s naglaskom na hrvatsku manjinu, rekao je Stier. Do odluke Hrvatske o deblokadi poglavlja 26 došlo je nakon što je u Beogradu potpisan sporazum, odnosno aneks tog sporazuma. Sporazum koji Stier pozdravlja potpisali su ministar obrazovanja i predstavnici hrvatske nacionalne manjine. Premijer Srbije Aleksandar Vučić poručio je danas da je najveći patriotizam, ali i najveća obaveza, plaćanje poreza, te dodao da više nema nikakvog političkog pritiska na rad poreske uprave. On je na konferenciji o suzbijanju sive ekonomije rekao da je važno da ljude naučimo da uzmu fiskalni račun, jer svaki račun, primetio je, znači školu više za našu decu, jedan računar više za naše unučiće. Kao predsjednik vlade, dodao je, nije dozvolio, iako je bilo hiljade slučajeva, da neko ne plati porez. Kazao je da je veoma ponosan na činjenicu da nema ni jednog fudbalskog kluba, kioska sa pljeskavicama, u Srbiji da može da izbegne porez pozivajući se na nekoga. Povodom 24. decembra, Dana ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane pred svečanim strojem jedinica 204. vazduhoplovne brigade na aerodromu Batajnica, o razvojnom putu ovog vida Vojske Srbije govorio je komandant general major Ranko Živak. General Živak je podsjetio na 24. decembar 1912. kada je na osnovu odluke Srpskog vojnog ministarstva i glavnog generalštaba vojvoda Radomir Putnik doneo rešenje o formiranju vazduhoplovne komande sa sedištem u Nišu. Pomenuo je narednika Mihajla Petrovića prvu vazduhoplovnu žrtvu. Podsjetio da je u NATO agresiji, čije posljedice otklanjamo i danas, poginuo 41 pripadnik ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane. Godinu na izmaku ocenio je uspješnom, a narednu nazvao godinom očekivanja i izrazio nadu da će proces opremanja borbenim avionima i drugim borbenim sistemima biti nastavljen i krunisan nabavkom 6 aviona MiG-29. Svečanosti su prisustvovali komandant 204. vazduhoplovne brigade, brigadni general Predrag Bandić, bivši pripadnici jedinice i članovi njihovih porodica, predstavnici lokalnih samouprava, Srpske pravoslavne crkve i drugi gosti. Komisija za izbor korisnika pomoći u okviru programa za rešavanje stambenog pitanja izbeglica pod projekta 5 građevinski materijal zaključenim između Komesarijata za izbeglice i migracije, jedinicom za upravljanje projektom istraživanje i razvoj i opštine Stara Pazova poziva izbeglice da se prijave za dodelu paketa građevinskog materijala. Pravo konkursa na ovom pozivu imaju izbeglice koje su usled događaja iz perioda od 1991. do 1995. godine stekle status izbeglice u Republici Srbiji bez obzira na njihov status u vreme rešavanja stambene potrebe, i to izbeglice koje žive u kolektivnim centrima ili nekom drugom vidu kolektivnog smeštaja, formalnog ili neformalnog, i ugrožene izbeglice u privatnom smeštaju, kao i bivši nosioci stanarskog prava koji su bez trajnog rešenja u zemlji porekla ili Republici Srbiji. Javni poziv za dodelu najmanje 30 paketa građevinskog materijala za poboljšanje uslova stanovanja izbeglica biće objavljen 26. decembra tekuće godine na oglasnim tablama opštine Stara Pazova i mesnih zajednica, kao i na internet prezentaciji opštine Stara Pazova, starapazova.rs i Komesarijata za izbeglice i migracije kirs.gov.rs. U 42 hraniteljske porodice na teritoriji Staropazovačke opštine nalazi se 80 dece, a opština Stara Pazova je za njih obezbedila paketiće kao i za decu i socijalno ugroženih porodica. Na proslavi u klubu za dnevni boravak deca su dobila i džeparac, a opština će nastaviti i u buduće da podržava porodice koje primaju decu u svoje domove, rekao je Željko Šolaja, načelnik odeljenja društvenih delatnosti. Promocija hraniteljstva biće jedan od budućih ciljeva Centra za socijalno rad. Istakla je Rada Žugić, vršila dužnosti direktora. Ujedno je Udruženje hranitelja Široko srce proslavilo i 6 dečjih rođendana, a za ove mališane poklone je obezbedila opština, koja je njima kao i svim školama poklonila i predstavu novogodišnja zavrzlama grupe Ara iz Beograda.
U školi za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi danas je organizovana novogodišnja priredba kojoj su prisustvovali brojni gosti, učenici, roditelji i prijatelji škole. U pozdravnom obraćanju direktorka Tanja Todorović je naglasila da je ova škola hram u kome žive mir, ljubav, nada i vera i da su zajedničkim snagama i uz pomoć opštine Stara Pazova ostvarili san i u 2016. godini poboljšali uslove za rad i boravak dece i nastavnika u školi. Sa svojim nastavnicima učenici od 1. do 8. razreda, ali i srednjoškolci i polaznici dnevnog boravka pripremili su novogodišnje recitacije, pesmice i predstavu za koju su sami pripremali kostime, a također su ukrasili svoju školu. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove sutra će igrati prvu utakmicu četvrtfinala Kupa Srbije, a sastaće se sa Železničarom u Lajkovcu. Revanš će se igrati u Staroj Pazovi 28. decembra. Ekipa koja bude uspešnija u dve utakmice plasiraće se na finalni turnir Kupa Srbije, koji će se održati polovinom februara naredne godine. Sutra jutro hladno sa mrazom u većini predela i sa maglom. Tokom dana delimično razvedravanje sa sunčanim periodima. Minimalna temperatura -6, maksimalna 3 stepena. Toliko u vestima za ovaj 23. decembar. Vama hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Prijatno večer.